Dobro večer, gledate informativni program Televizije 5. Moje ime je Milanka Nikolić, a ovo su najvažnije vesti dana. U Užicu održan regionalni sastanak sa predstavnicima predškolskih ustanova sa teritorije školske uprave grada Užica i grada Čačka. Sastanku prisustvovao pomoćnik ministra za predškolsko i osnovno obrazovanje i vaspitanje. U istorijskom arhivu Užicu izložbu Srpsko vojničko groblje otvorio ambasador Alžira. Udruženje žena Sačuvajmo selo iz Priboja predstavilo rezultate projekta Moramo zajedno za bolje sutra. Opština Bajina Bašta dobila 20 miliona dinara na konkursu Gradovi u fokusu za uređenje muzeja Ćirilice. Sutra razvedravanje i porast temperature. Maksimalna dnevna temperatura do 26 stepeni Celzijusa. Regionalni sastanak sa predstavnicima predškolskih ustanova sa teritorije školske uprave grada Užica i školske uprave grada Čačka održao je pomoćnik ministra za predškolsko i osnovno obrazovanje i vaspitanje dr. Milan Pašić u Užicu. Na sastanku su prisutni imali priliku da razgovaraju o aktuelnostima u delatnosti predškolskog vaspitanja i obrazovanja na kom su nivou pripremljene ustanove za početak školske godine kao i unapređenju profesionalnih kompetencija zaposlenih. U prostorijama vrtića Poletarac u Užicu održan je regionalni sastanak sa predstavnicima predškolskih ustanova. Pored direktora i predstavnika predškolskih ustanova sa teritorije školske uprave Užice, ovom sastanku prisustvovali su i predstavnici predškolskih ustanova sa teritorije školske uprave Čačak. Kako podići bezbednost dece i zaposlenih na viši nivo, aktuelnosti u domenu predškolskog vaspitanja i obrazovanja, izmene podzakonskih akata. Bile su samo neke od tema o kojima se govorilo na ovom sastanku, koji je vodio pomoćnik ministra za predškolsko i osnovno obrazovanje i vaspitanje, dr. Milan Pašić. Ideja ovih sastanaka je baš to da sa kolegama razmenimo iskustva, da podelimo izazove koje imaju, da nas čuju, jednostavno da podignemo kvalitet našeg vaspitno-obrazovnog rada u predškolskim ustanovama. Jel su pitali kolege vezano za zakonsku legislativu i podzakonsku akta, da li smatraju da nešto treba se menja, da li ne smatraju, pa na neke izazove kojima se susreću u novim osnovama, također neki izazovi koji se susreću unutar samih, da li imaju vezano za pedagošu dokumentaciju, da li smatraju da je broj vaspitnih grupa dece objektivan, treba se smanji ili veće. Tako da sva neka ona pitanja koja, što kažemo, na terenu njih muči, a opet i nas kao ministarstvo zanima zbog kasnije neke donošenja odluka kao strateških politika i u ovom slučaju, kao što smo pričali i kao Vlada Republike Srbije, ciklus koji je bio u prethodnom periodu, da je fokus bio u prethodnom mandatu na predškolskom, tako i novi mandat vlade, kažem vlada kontinuiteta, će nastaviti da se ulaže u predškolsko vaspitanje i obrazovanje što kroz ovaj projekat, a što kod imamo sjajnu saradnju sa lokalnim samoupravama koje vode računa o svojim predškolskim ustanovama, kao što je u slučaju grad Užice. Grad Užice se i u prethodnom periodu trudio da se smanji lista čekanja kada je u pitanju boravak dece u vrtiću, što se postiže izgradnjom novih i rekonstrukcijom već postojećih vrtića. Pre jedno dve godine pokrenuli smo zajedno sa resornim ministarstvima jedan veliki investicioni ciklus energetske sanacije škola i vrtića vredan nekoliko stotina miliona dinara. Pored toga kontinuirano radimo na proširenju kapaciteta, tako da smo pored vrtića adaptirali u određenim osnovnim školima još neke prostorije kako bi naša deca imala više mesta u vrtiću. Moram da kažem da smo prošle godine otvorili prvi seoski vrtić u Karanu. Narednog mjeseca očekujemo otvaranje vrtića u Kremljinu. Napomenuću to da grad finansira boravak dece sa 80% u privatnoj predškolskoj ustanovi. Međutim, ono što je za grad Užice trenutno najvažnije jeste da smo u završnoj fazi izgradnje potpuno novog vrtića na Carini, kapaciteta oko 200 mesta, i očekujem da ćemo sa završetkom, realizacijom tog projekta, takozvane liste čekanja svesti na minimum, odnosno da ih neće više biti. Ovaj regionalni sastanak sa predstavnicima predškolskih ustanova sa teritorije školske uprave Užica i Čačka predstavlja jedan od posljednjih sastanaka. Sljedeći se očekuje u Kragujevcu, gdje će biti zaokružen niz sastanaka koji imaju za cilj podizanje na viši nivo vaspitno-obrazovni rad. Ambasador Narodne demokratske republike Alžir Fatah Mahraz otvorio u istorijskom arhivu Užicu izložbu Srpsko vojničko groblje u Alžiru, koje je organizovalo Društvo prijatelja Alžira povodom 110 godina od Prvog svjetskog rata.
U gradu Alžiru na teritoriji opštine Deli Ibrahim nalazi se srpsko vojničko groblje na kome počivaju posmrtni ostaci 324 pripadnika srpske vojske preminulih u razdoblju između 1916. i 1919. godine. Povodom 110 godina od početka Velikog rata i 70 godina od početka rata za nacionalno oslobođenje Alžira, Društvo prijatelja Alžira u saradnji sa Istorijskim arhivom Užice organizovalo izložbu Srpsko vojničko groblje u Alžiru. 324 srpska ratnika se nalaze na groblju u Alžiru, u opštini Deli Ibrahim, iznad Alžirskog Mediterana, okupano alžirskim suncem i alžirskim palmama. Brigu o groblju vrši Ministarstvo za rad, socijalnu politiku i boračka pitanja iz Srbije, a mladi alžirski čuvar groblja Sofijan se stara da groblje izgleda u cveću, da bude podšišano, da bude dostojno, da se sećamo naših predaka i svaki naš dolazak u Alžir i obilazak groblja čini nas ponosnim da u arapskoj, u muslimanskoj zemlji ovo groblje istraje više od jednog veka. Naša zajednička istorija je važan segment naše saradnje. Kao što Alžirici čuvaju sećanje na naše groblje, tako i mi u ovoj godini, 70 godina Alžirskog rata za nezavisnost, sećamo se i jugoslovenske podrške njihovoj borbi za nezavisnost. Samo zajednički, samo na način, kulturom sećanja možemo da razvijemo našu budućnost. Izložbu je otvorio ambasador Alžira Fatah Mahraz, koji se osvrnuo na dobre odnose Alžira i nekadašnje Jugoslavije. It is for me a great pleasure to be here. Zadovoljstvo mi je što sam u ovom gradu prvi put gde sam pozvan da otvorim ovu istorijski važnu izložbu, a na čijem otvaranju vidim i mlade naraštaje. Želim da kažem da su odnosi naše dve zemlje istorijski i da sežu od Prvog svetskog rata do današnjeg dana. Kada su sahranjivani srpski vojnici, Alžir je tada bio kolonizovan od Francuske, a alžirski narod je taj koji je sahranio ratnike i očuvao srpsko groblje do današnjeg dana. Važno je reći da je Alžir u vreme revolucije višestruku pomoć i podršku dobio od Jugoslavije, jer su ljudi koje je poslao predsjednik Tito u svet poslali sliku šta se dešava i kako se ljudi u Alžiru bore za slobodu, dostojanstvo i nezavisnost. Direktor Istorijskog arhiva istakao je da je ova izložba samo jedna u nizu od aktivnosti koja obogaćuje dosadašnju saradnju sa Alžirom. Već smo razgovarali i Istorijski arhiv će krajem novembra biti organizator i domaćin jednog naučnog skupa pod nazivom Užice Res Public, Užice javna stvar. Tom prilikom ugostit ćemo muzičare tradicionalne koji sviraju tradicionalnu muziku iz Alžira i time ćemo obeležiti značajan jubilej 70 godina od Alžirske revolucije. Tako da će to, odnosno ova današnja izložba, samo nastati plod jedne saradnje koju smo imali sa Društvom srpsko-alžirskog prijateljstva i nastavak saradnje će imati uskoro prilike da vidite. Svi zainteresovani izložbu mogu pogledati do kraja septembra. Pripadnici saobraćajne policije Prijepoljske policijske uprave od početka ove školske godine sprovode akciju pod nazivom Škola, tokom koje je pojačana kontrola saobraćaja na ulicama i raskrsnicama kojima se najčešće kreću učenici pri polasku u školu i pri povratku kući. Pojačane kontrole posebno su usmerene na sankcionisanje prekršaja vožnje nedozvoljenom brzinom i nepropuštanjem pešaka, posebno đaka, na obeleženim pešačkim prelazima. Pripadnici saobraćajne policije policijske uprave u Prijepolju kao i prethodnih godina preduzimaju niz aktivnosti koje imaju za cilj unapređenje bezbednosti učenika. Od početka školske godine ova policijska uprava sprovodi akciju Škola, tokom koje je pojačana kontrola saobraćaja na ulicama i raskrsnicama, posebno na tim mestima kuda se kreću đaci. Od početka školske godine, odnosno 2. septembra, sprovodimo akciju Škola, tokom koje je pojačana kontrola saobraćaja na ulicama i raskrsnicama kojima se najčešće kreću učenici pri dolasku u školu i po povratku kući. Pojačane kontrole posebno su usmerene na sankcionisanje prekršaja vožnje nedozvoljenom brzinom i nepropuštanje pešaka, posebno đaka na obeleženim pešačkim prelazima. Također, policija kontroliše način na koji roditelji prevoze decu u vozilima.
Saobraćajna policija policijske uprave u Prijepolju nastojaće da nastavi sa predavanjima po školama u cilju podizanja svesti o bezbednosti svih učenika. I ove školske godine u okviru projekta Zajedno i bezbedno kroz detinjstvo nastavit ćemo sa predavanjima učenicima nižih razreda kako bismo im na njima prilagođen način ukazali koliko je važno da poštuju saobraćajne propise. Iz ove policijske uprave apeluju na sve vozače da budu posebno obazrivi i poštuju propisano ograničenje brzine u zonama škola, da decu voze na propisan način i uz obavezno korištenje sigurnosnih pojaseva, kao i da poštuju sve ostale saobraćajne propise, jer na taj način čuvaju i sebe i druge učesnike u saobraćaju. Zlatiborski ekoagrar je osnovala opština Čajetina radi implementacije strateških ciljeva iz oblasti poljoprivrede. Krajnji cilj projekta jeste da kooperanti postanu suvlasnici i ostvare benefite prodajom finalnog proizvoda. Zlatiborski ekoagrar je privredno društvo osnovano od strane opštine Čajetina radi podrške razvoju poljoprivrede na svojoj teritoriji. Preduzeće je osnovano u juna 2011. godine na sednici Skupštine opštine Čajetina. O poljoprivredi se razmišljao kao o strategiji društva. Ozbiljan agrarni budžet, znači koji se uvećava iz godine u godinu, to je ono što nije prestalo da postoji, a osnivanjem ogranaka, širenjem delatnosti, primanjem novih stručnih kadrova, znači to je nešto što je trasiranje puta ka budućem agrobiznis centru koji je najavljen kao prvi u Srbiji. Preduzeće se vremenom razvijao i danas svoje poslovanje sprovodi kroz nekoliko ogranaka. Sa kojom je osnovan Zlatiborski ekoagrar, mi smo danas preduzeće, odnosno privredno društvo, koje ima nekoliko ogranaka. Prvi osnovani ogranak 2017. godine je mlekara Naša Zlatka, onda 20. godine agrotehnički centar, posle njega ogranak Agrosajam Zlatibor i pogon za proizvodnju organskog koncentrata, odnosno organske koncentrovane hrane. Dakle, to su ogranci koji su opet logistika i podrška, znači ne pomoć, nego podrška poljoprivrednicima na teritoriju opštine Čajetina, a opet našim delovanjem smo i lokalne okvire prevazišli, pa radimo u svakom smislu i znatno šire. Privredno društvo Zlatiborski ekoagrar osnovano je kao neprofitno društvo i ima za cilj da obezbedi uslove za uravnotežen razvoj poljoprivrede, bolje korišćenje raspoloživih resursa, podizanje životnog standarda i daje podršku poljoprivrednim proizvođačima kroz različite podsticajne mere. Udruženje žena Sačuvajmo selo iz Priboja organizovalo je okrugli sto na kom je prezentovalo dosadašnje rezultate projekta Moramo zajedno za bolje sutra, koji realizuje u saradnji sa Trag fondacijom. Predstavnici lokalne samouprave, donatori, eksperti i građani seoskih mesnih zajednica su u panel diskusiji govorili o aspektu ekološke bezbednosti i akcionim planovima za upravljanje komunalnim otpadom i nužnosti veće uključenosti građana u donošenje planskih i strateških dokumenata. U nastavku dobre saradnje Udruženja žena Sačuvajmo selo iz Priboje Trag fondacije koja je kroz ovaj projekat podržala seoske žene u okviru programa podrške javnom zagovaranju Istraži, osnaži, a koji finansiraju Američka agencija za međunarodni razvoj USAID i vlada Ujedinjenog kraljevstva, napravljen iskorak u većem uključivanju građana u donošenje javnih politika u oblasti zaštite životne sredine i upravljanja otpadom. Kada kažemo javno zagovaranje, tu pre svega mislimo na organizaciju koje se trude da zajedno sa lokalnom samoupravom menjaju određene javne politike ili utiču na to da se javne politike koje već postoje primenjuju. Tako je udruženje koje smo podržali iz Priboja želelo da utiče na donošenje lokalnog akcionog plana upravljanja otpadom. Taj akcioni plan već postoji od januara meseca ove godine, ali kako smo čuli ovde na diskusiji, on se ne primenjuje. Jako je važno da udruženja zajedničkim snagama utiču na donosioce odluka da ono što je napisano i primene. Poseban akcenat na okruglom stolu je stavljen na aspekt ekološke bezbednosti kao dela nacionalne bezbednosti pitanja održivog razvoja i budućnosti Republike Srbije. Ekološka bezbednost danas je značajan aspekt sveukupne bezbednosti. Pored generalno zaštite životne sredine i poboljšanja njenog kvaliteta, značajna aktivnost jeste i upravljanje otpadom. Svedoci smo da se na globalnom nivou količina otpada povećava iz godine u godinu, što znači da taj otpad zauzima i sve više površine, bez obzira da li se odlaže
na za to definisanim mestima ili na nedefinisanim i nebezbednim mestima. Bila je ovo i prilika da svoje stavove i planove usaglase predstavnici lokalne samouprave, građani seoskih mesnih zajednica, inspekcijske i nadzorne službe. Pa evo da kažem što se tiče mesnih zajednica, pogotovo seoskih mesnih zajednica koje nisu pokrivene komunalnim tretmanom ili koje nemaju kontejnere za odlaganje otpada, mahom su divlje deponije na tim seoskim područjima. Vidjeli ste i na slajdovima gdje je Kratovo, Mažići, Kalafati i šta ja znam i ostale mesne zajednice, da imaju kontejneri 99% ne bih toga bilo. Trudit ćemo se svim svojim sredstvima sad i preko lokalne samouprave, malo preko komunalnog, malo i preko ovih nevladnih organizacija da obezbedimo kontejnere i za seoska područja, da vidimo ako makar na ključna mesta da se postave u duž ulice i na centrima mesnih zajednica gdje bi mogli ljudi da odlažu otpad, inače ovako nas vodi sve u dublje u ekološku katastrofu. Prema rečima organizatora, nakon procesa javnog zagovaranja očekuje se produbljivanje saradnje lokalne samouprave i stručnih službi sa građanima, kao i njihovo učešće u donošenju planskih dokumenata u oblasti upravljanja otpadom i zaštitom životne sredine. Opština Bajina Bašta dobila je 20 miliona dinara na konkursu Gradovi u fokusu Ministarstva kulture za parterno uređenje prostora oko muzeja Ćirilice u Rači. Radove koji su počeli pre 20-ak dana izvodi preduzeće Standard DOO iz Trvice kod Bajine Bašte. Radovi na parternom uređenju prostora oko muzeja Ćirilice u Rači počeli su 19. avgusta, a sredstva su obezbeđena od Ministarstva kulture Republike Srbije, koje je sa 17 miliona dinara finansiralo i potpunu rekonstrukciju škole u Rači. Planirano je da se na ovom prostoru, nedaleko od manastira Rača, izgradi kompleks Dom Ćirilice. Gradimo amfiteatar ovdje u blizini budućeg muzeja Ćirilice, uređuje se kompletno dvorište, radit će se ograda, spoljašnje osvetljenje, nabavka mobilijara, znači za park klupe, bit će tu i jarbola. Pored svega toga, kao deo ove faze je i nabavka nekog osnovnog nameštaja za muzej budući. Kroz konkurs Gradovi u fokusu koje je raspisalo Ministarstvo kulture, opštini Bajina Bašta je opredeljeno 20 miliona dinara za drugu fazu projekta Dom Ćirilice, što je jedan od većih iznosa, da kažemo, koji je opredeljen ove godine, tako da posle onih 17 miliona koje smo dobili za kompletnu rekonstrukciju zgrade muzeja Ćirilice, sada nastavljamo, da kažemo, ovaj poljašnji deo i polako se zaokružuje ovaj jedan kompleks, znači jedna celina Doma Ćirilice. Prostor ispod muzeja biće posebno uređen i oplemenjen zelenim površinama i parkovskim biljkama. Prema rečici Rači tu je predviđeno, da kažemo, to uređenje parkovskih površina, kažem, svakako i pored, znači, zeleno biće i drveća, biće, da kažem, nekih cvetnih aranžmana koji su predviđeni kroz ovaj projekat, tako da da se dobije jedna zaokružena celina građevinska, znači oko muzeja i oko doma, a posle toga, da kažem, ono što već uporedo radimo i što je najvažnije u stvari, to je stalna postavka na kojoj se radi sa naučnicima i očekujemo da negde i u to uđemo negde početkom sljedeće godine i da prosto i što pre muzej profunkcioniše. Već imamo najavljenu podršku Ministarstva kulture i ministar Nikola Selaković, kada je dolazio ovdje, da kažemo, u Dom Ćirilice posljednji put kada je bio na Ćiriličnoj baštini, pričali smo oko toga. Ono što je bitno i što treba opština Bajina Bašta da uradi je, znači, da kažemo, taj projekat stalne postavke, da se on završi, da dobijemo neko konačno rješenje i da posle toga konkurišemo, naravno, deo sredstava da će obezbediti svakako opština Bajina Bašta, ali za deo sredstava ćemo konkurisati sigurno kod Ministarstva kulture. Na javnoj nabavci posao parternog uređenja dobila je firma Standard DO iz Crvice kod Bajine Bašte. Trenutno radimo, izvodimo radove na ovom amfiteatru, to jest tribini, koje se izvode radovi na tome betoniranju i imamo posle parterno uređenje, behatona postavljanje, postavljanje klupa, postavljanje natpisa Doma Ćirilice, rasveta također će biti urađena. Trenutno izvodimo radove na tim, kažem, tribinama, pa posle radimo kanalizacioni vod i izvodimo radove na instalacijama ovim elektro, posle na uređenju behatona je postavljanje behaton ploča, tako to je to uređenje klupa, bit će parkovskih, lep projekat. Koliko vam je ovaj projekat zahtevan ili drugačiji? Pa ovo je malo drugačiji, mi smo do sada radili više ove projekte na gregovim saobraćajnicama i asfaltiranju nekategorisanih puteva, ali sada smo malo proširili delatnosti na ove ostale radove zbog same potrebe posla i firme, pa trudimo se da odradit ćemo, nadamo se najboljem izvedenom roku i bit ćemo zadovoljni mi i investitori.
Rok za završetak radova je 16. novembar ove godine, odnosno 90 radnih dana. Tempo radova zavisit će od vremenskih uslova, pošto se sve radi napolju, ali izvođač ne sumnja da će sve odraditi u zadatom roku. Orthodox Celts, beogradski rock band koji izvodi tradicionalnu irsku muziku i koji je već više od 30 godina na sceni, nastupit će u bašti Gradskog kulturnog centra u Užicu u subotu 14. septembra na zatvaranju ovogodišnjeg Fantast Festa. Ulaznice po jedinstvenoj ceni od 500 dinara mogu se nabaviti na biletarnici Gradskog kulturnog centra radnim danima od 11 do 16 časova. Početak koncerta planiran je u 21 sata. U slučaju nepovoljnih vremenskih uslova, koncert će biti održan u velikoj sali Gradskog kulturnog centra. Celodnevno interaktivno druženje uz najpopularnije video i društvene igre biće organizovano u okviru ovogodišnjeg Fantast Festa u četvrtak i petak 12. i 13. septembra u prostoru velike sale Gradskog kulturnog centra. Posetioci će imati priliku da učestvuju na turnirima i igraju se na starim ili novim videokonzolama ili da se zabave na nekoj od mnogobrojnih društvenih igara. Početak manifestacije u četvrtak je od 13 časova, dok je u petak u 10 časova. Fudbaleri Slobode poraženi su na stadionu Radomir Antić od Inđije sa 2:0 u meču 6. kola Prve lige Srbije. Strelci za goste bili su Rmuš u 43. i Arambašić u 62. minutu. Slobodi je ovo četvrti poraz u sezoni, tako da su na 14. mjestu na tabeli sa 4 osvojena boda. Na kraju da vidimo kakvo nas vreme očekuje sutra i narednih dana. Sutra razvedravanje uz porast temperature, koje će dostizati do 26 stepeni. U Zlatiborskom okrugu do 24 stepena, dok se u Užicu očekuje od jutarnjih 14 do maksimalnih dnevnih 22 stepena Celzijusa. U četvrtak još toplije i sa više sunčanih intervala, dok u petak sledi novo naoblačenje i zahlađenje sa kišom i pljuskovima. Podsjetimo se još jednom koje su to vesti obeležile dan za nama. U Užicu održan regionalni sastanak sa predstavnicima predškolskih ustanova sa teritorije školske uprave grada Užica i grada Čačka. Sastanku prisustvovao pomoćnik ministra za predškolsko i osnovno obrazovanje i vaspitanje. U Istorijskom arhivu Užicu izložbu Srpsko vojničko groblje otvorio ambasador Alžira. Udruženje žena Sačuvajmo selo iz Priboja predstavilo rezultate projekta Moramo zajedno za bolje sutra. Opština Bajina Bašta dobila 20 miliona dinara na konkursu Gradovi u fokusu za uređenje muzeja Ćirilice. Sutra razvedravanje i porast temperature. Maksimalna dnevna temperatura do 26 stepeni Celzijusa. I poštovani gledaoci, bilo bi ovo sve što smo vam spremili za ovaj utorak 10. septembar. Hvala vam na pažnji, ukazanom poverenju i naravno ostanite i dalje uz program Televizije 5. Ja vam želim prijatno večer.